zatim nam Allah kaže, ovaj ajet sam citirao ja na proširit, preskočio par ajeta, kaže, o inne lel afirete vol gula, i doista nama pripada afiretu dunjaluk. Bez ove šta čovjek želi od dunjaluk ili afiret, mora znati i vjerovati i čustiti da je oboje u Allahovim rukama. I ulazak u džennet, kao i uspjeh i postizanje dunjaluka u Allahovim rukama. Kada Allah konstatirao tu činjenicu, da njom pripada afiret i dunjaluk, onda kaže, فَأَنْزَرْتُكُمْ نَارًا تَرَبَا, zato vas ja opominjem razbuktalom vatrom. Kada je naveo dunjaluk i ahiret, Allah zanemaruje dunjaluk jer nebitan. I ostatak suri govori samo o ahiretu. Jer obje stvari Allah kaže, pripada meni dunjaluk i ahiret. Ali do kraja suri Allah govori samo o ahiretu. Zanemarujući dunjaluk, kaže, فَأَنْزَرْتُكُمْ, ja vas opominjem, kaže Allah. Kada se u arapskom jeziku koristi zamjenica, lična zamjenica, to pojačava značenje. Kad čovjek vidi da mu neko kaže, ovdje je zabranjeno onaj roštiljat. Zabranjeno. Ko je zabranio? Vidi, kad dođeš, kažeš mu, vidi kada načelnik se zabranio roštilja. A gradonačelnik je zabranio, mislim znam. I kad dođe gradonačelnik, kaže, ja sam se zabranio s roštilja, ko je najjači? Vidiš čovjeka pred tobom, kaže ti, ja sam zabranio s roštilja. Ovo je najjači oblik. Da on lično ti zabrani. Allah kaže, ja vas upozoravam na razlog pravovatu. La yaslaha illa al-ashqa, u kojoj će ući samo nesretnik. Alladhi kadzaba wa tawalla, onaj koji bude poricao i glavu okretao. Wa sayujannabuha al-atqa, i od vatre će biti spašen. Neće se on spasiti. Ne možete ti spasiti. Jesi ti možda spasen? Mi možemo biti spašeni od džehennema. A sam se svojim djelima ne možeš spasiti. Uvijek moraš, bez obzira kako se ti djela, znati da u džennet ne možeš ući. Ti džehennema se spasiti bez Allahovilosti. Ovdje kaže Allah, kaže, u džehennem će ući onaj nesretnik. On će ući, on to htio, on je poradio. Ali od džehennema se ne može spasiti osim onaj koga Allah spasi. Kaže, ovo se juđen nebuhel etka, bit će spašen onaj najbogobojazniji čovjek. Eled juti malehu je tezeka, koji daje svoj imetak čisti se od grijeha. U Feštir navode da je ovaj ajet objavljen povodom Ebu Bekra.